Kompaniji Komsar i ranije su blokirani računi, iako ne ispunjava uslove iz koncesionog ugovora za rudnik i izgradnju termoelektrane u Ugljeviku i hidroelektrane u Rudom, od vlade Republike Srpske dobija brojne pogodnosti, navodi glavni i odgovorni urednik portala Kapital Ba, koji je objavio seriju tekstova o poslovanju ove firme, zbog čega su mu upućene otvorene prijetnje. U tim katastrofalnim aneksima ugovora, koji su poslije poništeni nakon našeg pisanja, njima je bilo dozvoljeno da se upišu kao vlasnici nad zemljištem koje trebaju eksploatisati. Jedna kuća je to procijenila njegovo ulaganje na impresivnih 90 miliona evra. Stručnjaci kažu da se to kreće oko 30 miliona maraka i sada Elektroprivreda, kako su i potvrdili, pregovara sa Serdarovim da kupi nešto što on nije ni napravio. U kratkom telefonskom razgovoru direktor firme Komsar RS Siniša Majstorović nije želio da komentariše navode o blokiranim računima. Lider SNSD-a Milorad Dodik, koji 2014. godine kao predsjednik Republike Srpske prisustvovao polaganju kamena temeljca za izgradnju hidroelektrane u Rudom, kaže da je do slabljenja interesa ruskog investitora Serdarova za Ugljevik 3 došlo zbog, kako je rekao, neodgovornog ponašanja ljudi u sindikatu i ovaj put se obrušio na medije. Nema ništa tu nečito. Nema ništa. Običajno je sa zakonom, običajno je sa praksom da se investitorima daju određene koncesije i to radimo i spremni smo da snosimo bilo kakvu vrstu odgovornosti to. Ali ovdje što god se počne da se radi u Republici Srpskoj ili neki pojedinci ili mediji odmah ospu žestoku paljbu na to. Kriterijumi za dodjelu i produženje koncesija Komsaru, prema mišljenju ekonomske analitičarke Svetlane Cenić, sveli su se na to šta je rekao Milorad Dodik i SNSD, iako se, kako ističe, znalo kom miljeu pripada Serdarov i da mu je zabranjen rad u Evropskoj uniji. Dodeljeno mu je, pa će graditi u Ugljevik 3, pa će, ne znam, raditi, dobiti i koncesije, sve moguće, sad se produžava, iako su računi blokirani, iako nema nikakvog ekonomskog rezona i ekonomske logike, čak više nema ni uvijenog, nego se vrlo otvoreno krade, pa se tako otvoreno i prijeti, jer nikakvih posljedica nema. Iz Ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske nismo dobili pojašnjenje po kojim kriterijumima se produžuju koncesije firmama kojima se blokiraju računi i koji ne ispunjavaju uslove iz ugovora.